Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore. I ovog septembra već tradicionalno kompanija KVS je u okviru svog doradnog centra u Bečeju organizovala Dane polja, kako bi poljoprivrednim proizvođačima prezentovala ovogodišnja iskustva i rezultate na oglednim poljima, kao i nove tehnologije u ratarskoj proizvodnji. Najzanimljivije za poljoprivredne proizvođače su bili hibridi iz Klima Control 3 grupe, a to su hibridi Columbaris, Kerbanis i Orlando, i hibridi iz Plus 4 Grain grupe, a to su hibridi Kašmir, Capitolis, Confites i Smarag. To su hibridi novije generacije, novije genetike. Što se tiče hibrida Klima Control 3 grupe, to su hibridi koji su se najbolje pokazali u stresnim uslovima, uslovima koji su loši za proizvodnju kukuruza. A Plus 4 Grain, odnosno zrno plus hibridi, su hibridi koji će u najboljim uslovima dati uvek neku kilu više, odnosno neki prinos veći poljoprivrednim proizvođačima. Žetva kukuruza je na samom startu, te je još rano govoriti o rezultatima, ali kada je najraniji KVS hibrid u pitanju, vaga je zadovoljila, dodaje Momčilović. Jedino što mogu da kažem jeste da je naš najraniji hibrid, a to je KVS 2370, krenuo da se skida i prinosi su odlični za godinu koja je za nama. Kreću se negde od 9 do 11 tona po hektaru suvog zrna. Iz sezone u sezonu kompanija KVS pripremi nešto novo. A kada je reč o kukuruzu, tu je novi hibrid iz grupe Zrno Plus, Kašmir, koji će, prema rečima našeg sagovornika, po prinosu izdominirati ove godine. Kašmir je hibrid iz V grupe 400 i iskreno mislim da će on biti jedan od vodećih hibrida ove godine po prinosu, ali i po otpuštanju vlage. Brzo otpuštanje vlage je jedna od najbitnijih karakteristika s obzirom da se nalazi u ranoj V grupi 400. Drugi hibrid koji sam spomenuo je hibrid Smarag, nalazi se u V grupi 340. Pored dobrog potencijala prinosa, također jedna od najbitnijih osobina njegove otpuštanje vlage. Pored novosti iz portfolio kukuruza za novu sezonu, prisutni su imali priliku da čuju još novosti iz KVS-a kad je u pitanju suncokret. Istaknuti su hibridi Confides, Providence, Ahiles i Sintra, koji će zauzeti značajno mesto u setvenoj strukturi naših domaćina, uvereni su u KVS-u.